Kada se pije, onda se ne vozi. I to je valjda svima jasno. Kažu u policiji i dodaju da najviše posla sa pijanim vozačima imaju vikendom. Definitivno u dane vikenda imamo, znači, određeni broj, da kažemo, od 10 do 15 lica koja se zadržavaju, odnosno lišavaju slobode zbog vožnje pod dejstvom alkohola. Preciznih podataka o broju saobraćajnih nesreća i alkoholu kao uzročniku još nemaju. Ali svi na Trgu Republike imali su priliku da probaju takozvane pijane naočare. U brojnim zemljama svijeta su dio obuke koja se koristi u autoškolama. One simuliraju stanje organizma sa 0,4 do 2,5 promila čak. Dozvoljena količina alkohola u krvi za vozača je 0,3 promila. Kazna za koncentraciju 0,3 do 0,5 je od 70 do 200 eura. A za više od 0,5 promila od 300 do 2000 eura, ili kazna zatvora do 60 dana. Zato organizatori akcije Kada pijem ne vozim još jednom napominju. Prosto je nedopustiva društvena pojava da ljudi koji su popili više od dozvoljene količine sjedaju za volan i time ugrožavaju bezbjednost svih učesnika u saobraćaju. Pozovite taksi, prijatelja, prošetajte. Iz policije poručuju da alkohol uvijek utiče na pažnju za volanom i brzinu reakcije. Zato apeluju na vozače da poštuju propise, jer time štite i sebe i druge.